para foca e não é uma das palavras que se precisa na forma. Não é uma das palavras que não é uma das palavras que não é uma das palavras que não é uma das Raširenim nogama I očima punima čežnje, razgovoreći oči. Hladnoća betona mi je u krstu. Možda je sve uzelo. Priđe mi stariji čovjek sa pesnicom u ruci I bojaži do veru. Hoćete li kleni? Kaži moj. Htjela bih vas ovdje tako da mogu gledati Stanara I redove zvonaca da pogledaju. Ovo. Hladnoća je blaga rana predstava I presa. Pokupim svoje prodavljene.